društvu, sa mnom je Davor. Pozdrav. Davore, bok. Bok. Vodič turističkih tura sa električnim biciklima. Tako je. Zašto električni bicikli? Znači, kraj je prekrasan, brežuljkast, malo zahtjevan za klasične bicikle. Odlučili smo se na električne upravo zato da proširimo mogućnost ljudima, da imamo širi respekt ljudi koji to mogu voziti. Znači, da vide svu tu ljepotu ovog našeg kraja. Tu smo, blizu Zagreba smo, na putu smo prema moru. Električni bicikli su, lakše ih je voziti nego obične bicikle. Znači, Upravo to mogu tako. Svi gosti, zapravo svih dobnih Tako je, upravo tako. Znači oni koji nisu baš 100% fit, njima takav bicikl dobar, kvalitetan, električni pruža mogućnost da i oni dođu na vrh Plešivice, na vrh Svetojana i da vide prekrasne poglede koje sežu od Karlovca, Zagreba, Jastrebarskog. Znači, možemo probati to sad? Kako ne bi, idemo. Ajmo. Došli smo do dvorca Erdedi, to je inače uobičajena točka u turi. Jedna od točki u koju prolazimo, znači dvorac grofa Erdedi, malte ne u samom centru Jastrebarskog, super prilika da nakon već 2 minute vožnje posjetimo nešto znamenito. I onda nakon toga idemo po bregima, vinarija, oblazimo razne točke, vidikovce. Bicikla uz brijeg, baterija se može još pojačati tako da pomogne ljudima koji ne mogu ići uz brijeg. Tako je, sam bicikl ima 4 moda vožnje, znači ako je netko ne toliko fit, znači biramo 4. mod, najjači mod gdje mu znatno više pomaže i vjerujte mi, svako može to proći. Do 100 km bicikl može proći sa jednim punjenjem, što je super.